Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Vlada Zedo kantona odobrila preko 824.000 maraka za projekte razvoja turističke infrastrukture i podršku ženskom poduzetništvu. Zenički univerzitet raspisao konkurs za prijem 8 asistenata. Porodici Fafulović iz Papratnice i dalje potrebna pomoć dobrih ljudi. Bosna i Hercegovina tokom ove godine već uvezla robe u vrijednosti od 13 milijardi maraka. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na predlog Ministarstva za privredu donijela je dvije odluke o dodjeli subvencija ovog ministarstva iz programa subvencija za razvoj privrede za 2022. godinu. Preko 824.000 izdvojeno je za projekte razvoja turističke infrastrukture te za podršku ženskom poduzetništvu. Odlukom o odobravanju i dodjeli sredstava po javnom pozivu namjenjenom subvencioniranju projekata turističke infrastrukture izdvojeno je preko 500.000 konvertibilnih maraka. Subvenciju je dobilo 29 subjekata, među kojima je 9 općina i gradova, 4 udruženja i 16 privrednih subjekata. Općine su mogli aplicirati sa jednim projektom, maksimalni iznos je 30.000 km i evo 9 je urednih zahtjeva od strane općina. Što se tiče udruženja, maksimalni iznos koji je mogao biti odobren po projektu je 10.000 km i tu imamo 4 uredna zahtjeva. Što se tiče gospodarskih subjekata, ukupno je uredni 16 zahtjeva. Ovdje su sredstva namijenjene za poboljšanje turističke usluge na način da mogu da opremaju svoje ugostiteljske objekte sa opremom i sa inventarom. Kada se radi o podršci razvoju ženskog poduzetništva, izdvojeno je 322.000 konvertibilnih maraka. Sredstva za refundaciju doprinosa do najviše 8 mjeseci za vlasnicu i jednu radnicu u maksimalnom iznosu do 4.000 konvertibilnih maraka dobila su 122 privredna subjekta. Ovdje je važno napomenuti da smo proširili šifre djelatnosti, tako da smo pored one prerađivačke djelatnosti dozvolili i dali mogućnost da iz sektora kozmetike, branše, uslužne djelatnosti, da mogu aplicirati i poduzetnice koje se bave, odnosno imaju frizerske salone, kozmetičke salone, proizvodnja kolača i tako dalje. Ukupno će realizacijom ova dva javna poziva iz programa Subvencija za razvoj privrede Zeničko-Dobojskog kantona za 2022. godinu biti utrošeno preko 824.000 konvertibilnih maraka. Univerzitet u Zenici raspisao je konkurs za 8 asistenata, a do početka nove akademske godine trebao bi biti realiziran i konkurs za prijem dodatnih 22 asistenta, najavio je rektor ovog univerziteta profesor dr. Jusuf Duraković. Napominje kako su dobili saglasnost vlade Zeničko-Dobojskog kantona za prijem novih asistenata. Kolektivni odmor na Univerzitetu u Zenici započeo je danas. Drugi upisni rok na Zeničkom univerzitetu počeće 29. augusta, a nakon prvog upisnog roka za prvi ciklus studija na 8 fakulteta tog univerziteta upisalo se nešto više od 440 brucoša. Planom je predviđen upis 1035 brucoša, a nijedan fakultet u prvom roku nije u potpunosti ispunio plan. Porodica Fafulović iz Papratnice prije 2 mjeseca ostala je bez krova nad glavom kada je u požaru izgorjela njihova porodična kuća. Međutim, ljudska solidarnost i ovog puta je potvrdila da ima onih koji hoće i žele pomoći komši u nevolji. Kuća Nihada Fafulovića u mjestu Papratnica kod Kaknja, koja je prije 2 mjeseca intervencijom kakanskih vatrogasaca spašena od potpunog izgaranja, ostala je uprkos njihovoj brzoj intervenciji bez krova i s oštećenim unutrašnjim inventarom. Već nekoliko dana nakon požara pokrenuta je akcija sanacije nastale štete, gdje pomoć lokalne zajednice, ali i dobrih ljudi, ni ovog puta nije izostala. Zahvaljujući donacijama, Nihad je uspio popraviti krovnu konstrukciju na kući, te je proširio stambeni objekat izgradnjom sobe za djecu. Preostalo je još uraditi završne radove kako bi kuća bila spremna za useljenje. Krova nije bilo nikako. Krov smo na novo sve uradili. Hvala onom momku što je došao da mi to pomogne. Iz Koprivnice je momak, čovjek. Hvala mu, da mu dragi Allah sve podar. Imam još tu dasku da pokujem u jednoj prostoriji.
i onda maltanje dolazi mi. S obzirom da kuća još uvijek nije spremna za useljenje, Nihad je novi dom našao u obližnjoj staroj trošnoj i neuslovnoj kući, gdje trenutno boravi sa svojom porodicom. Pa gore živim u ruševini, ovo jednoj od Amidži mi je kuća, Allah rahmetelje. U lošim uslovima. Nema ni vode, nema ništa odavde, nosim vodu gore da se moramo prati za hranu. I ovo ću da kažem, spavao sam jedno 20 dana na pločniku gore, ne znavši, na 16 komada zmija. To mi je supruga ugledala prva i djevojčica na najmlađa. I to sam morao isto rješavati da im poklonim tuda. Nihad Fofulović otac je 10 djece, nezaposlen je i bez redovnih primanja kojima bi mogao izdržavati porodicu, a nakon požara njihova je situacija još teža. Da bi se ova porodica uselila u svoju kuću, još uvijek im je potrebna pomoć dobrih ljudi. I molio bi još, ako mogu dobri ljudi u nas iz Kaknja, nemam dovoljno frakcije da bi omalterisu. A došlo je već do toga i stali su mi radovi. Ako neko može kubik, pol kubika, kako ko može, da mi se javi. Da bi dovezli, da mogu nastaviti to dalje, da dovršim. Ovakve i slične nesreće do sad su pokazale koliko su Kakanci složni u zajedništvu i spremni pomoći drugima kada je to najpotrebnije. Porodica Fofulović se nada da će uz pomoć dobrih ljudi uskoro i useliti u svoj novi dom. Državna agencija za statistiku objavila je podatke o robnoj razmjeni Bosne i Hercegovine sa inostranstvom. U prvih 6 mjeseci ove godine BH je uvezla nešto više od 13 milijardi konvertibilnih maraka vrijednosti robe, dok je izvezla preko 9 milijardi konvertibilnih maraka. Izvoz u zemlje CEFTA iznosio je 1,7 milijardi maraka, što je za 67,3% više nego u istom periodu prošle godine. Pokrivenost uvoza izvozom iznosila je 101%. Bosna i Hercegovina najviše izvozi u zemlje Evropske unije, prvenstveno u Njemačku, Hrvatsku, Italiju, Sloveniju, Austriju. Naša država najviše roba uvozi iz Evropske unije, specifično iz Italije, Njemačke, Hrvatske i Austrije. Gradonačelnik Zavidovića Hašim Ujanović potpisao je ugovor o izvođenju radova na nastavku izgradnje i rekonstrukcije vodovoda Bozuća. Ugovor je potpisan sa privrednim društvom GP Heldovac Žepče, koje je nakon provedenog postupka javne nabavke odabrano za izvođača radova. Vrijednost potpisanog ugovora iznosi 285.541,16 km. Sredstva za ovu namjenu obezbjeđena su od strane Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i iz budžeta grada Zavidovići. Grad Visoko je dobio 3 nova e-kontejnera koje je finansirao Zeus ekosistem. Lokacije kontejnera u Visokom su naselje Luke u blizini sjedišta JKP Visoko, zatim parking prostor kod kulturnog centra Altenda te Kraljevac. Realizacija aktivnosti je vršena u saradnji sa nadležnom službom za infrastrukturu, ekologiju, komunalne i inspekcijske poslove grada Visoko i JKP Visoko. U skladu sa okvirnim sporazumom o izvođenju radova na održavanju cestovne infrastrukture na području općine Usora za 2022. godinu, potpisan je ugovor godine koji je u potpunosti i realiziran, a njegova vrijednost je iznosila 40.969 km. Zbog obilnih padalina koji su se dogodile 5.7.2022. godine i velikog broja prijava građana o nastalim štetama na makadamskim prometnicama, u uredu načelnika općine Usora potpisan je ugovor s grupom izvođača radova Div Jelač Makljenovac i Doboj Putevi Doboj Jug. Vrijednost ugovorenih radova je 19.422 km. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.